Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić otvorio je prestižni novosadski sajam turizma i istakao da iz godine u godinu sajamska manifestacija postavlja sve više standarde i da sajam turizma polako, ali sigurno postaje vrlo značajna turistička manifestacija koja prelazi okvire Novog Sada i Vojvodine. Čini mi se da nikada više diplomatskih predstavnika nije bilo nego ove godine. Više posetilaca izlagača nego minulih godina i sve to ukazuje da ovaj sajam polako, ali sigurno postaje vrlo značajna turistička manifestacija koja prevazilazi okvire i Novog Sada i Vojvodine. Ozbiljno se približava, ali treba će još vremena onom našem Beogradskom sajmu koji je postao respektabilna međunarodna turistička manifestacija za ovaj deo Evrope. U nameri da Novosadski sajam postane značajna karika privrednog povezivanja, ovogodišnja zemlja partner manifestacije je Crna Gora. Posjetiocima će na sajmu turizma biti predstavljena bogata ponuda turističkih putovanja iz regiona, a poseban kvalitet daje šarolikost izbora kojim doprinose domaće turističke destinacije. Potpredsednik pokrajinske vlade i sekretar za privredu i turizam Ivan Đoković izjavio je da su u nacrtu strategije razvoja turizma Vojvodine posebno apostrofirani nautički turizam, verski, lovni, vinski i gastronomski turizam. Republičko ministarstvo je pomoglo našem sekretarijatu da uspostavimo jednu zapostavljenu i zanemarenu vertikalnu vezu u našoj nadležnosti. Prepoznali smo strateške pravci razmišljanja ministarstva, odnosno ono što je gospodin Ljajić rekao da će ovo biti godina aktivnog turizma, te smo i u nacrt svoje strategije razvoja turizma AP Vojvodina rešili da implementiramo one primarne oblike tog aktivnog turizma, a to je cikloturizam, to su koridori Eurovelo 6, 11 i 13 koji prolaze kroz Vojvodinu, a takođe i oblast nautičkog turizma koju ćemo izgraditi uz pomoć ministarstva, nadam se, u skladu sa studijom Marina i pristana koje je uradio Zavod za urbanizam autonomne pokrajine Vojvodine. Ambasador Crne Gore Branislav Mićunović je najavio da će njegova zemlja biti zvanični partner i narednog jubilarnog 50. međunarodnog sajma turizma u Novom Sadu i rekao da će Crna Gora biti dobar domaćin svim turistima. Zadovoljstvo i čast da danas mogu u ime Crne Gore i zemlje partnera na ovom sajmu da vam se obratim, da vam kažem nekoliko riječi i da ne prenebregnem okolnost, a to je da je 49. sajam turizma u Novom Sadu, da je Crna Gora drugu godinu zemlje partner, da nam se bliži 50 godina sajma turizma u Novom Sadu iduće godine i naravno bez sreće nema sreće, Crna Gora će iduće godine biti pouzdan partner u ovom sajmu, Vojvodini i prijateljskoj i bratskoj Srbiji. Direktorka Nacionalne turističke organizacije Crne Gore Željka Radak Kukavičić izjavila je da je njena država otvorena za goste iz prijateljske Srbije tokom cele godine, a ne samo tokom leta, jer Crna Gora u turističkoj ponudi ima brojne nacionalne parkove, planine i jezera. Tradicionalno dobri odnosi koji postoje između Crne Gore i Srbije i uopšte Vojvodine i gosti koji u velikom broju dolaze u Crnu Goru samo su jedan od razloga iz kojeg je Crna Gora i ove godine zemlja partner sajma. Nama je zadovoljstvo zato što svaki dolazak ovdje u Novi Sad, na Novosadski sajam, zaista osjećamo se kao među dragim prijateljima, a isto tako vjerujem da svi oni dragi gosti koji dođu u Crnu Goru tokom cijele godine, ne naravno tokom, samo tokom ljeta, se lijepo prevedu, pronađu u Crnoj Gori sve što im srce poželi, od prelijepog mora, tokom ljetnjih perioda, a bogom i zimi, a onda isto tako i prelijepe planine, nacionalni parkovi, aktivni odmor, da kažem i dobra saradnja koja postoji između turističke organizacije Crne Gore, naših lokalnih turističkih organizacija i turističke organizacije Vojvodine i Novog Sada. Projekti koji planiramo zajednički da realizujemo kada su u pitanju dalja tržišta je nešto što u narednom periodu planiramo zajednički da realizujemo. Na sajmu turizma premijerno je nastupilo i Udruženje Crnogoraca Novog Sada.
Mi se predstavljamo sa nekakvim, da kažemo, izvornim ili tradicionalnim stvarima koje se tiču Crne Gore. Zaokružili smo to u okviru projekta Crnogorska tradicionalna jela na vojvođanskoj trpezi. Otprilike je to tema onoga zbog čega smo mi ovdje, ali uz to se i neki drugi projekti predstavljaju, kao što je projekat Stazama predaka i nešto što se sprema u nekoj skorijoj budućnosti. Pored zemalja regiona, turističku ponudu predstavile su i lokalne sredine, među njima i opština Kula. Turistička organizacija opštine Kula je jedna od najmlađih turističkih organizacija na ovome sajmu, ali opština Kula stvarno ima šta da ponudi. Mi smo ove godine na sajmu stavili akcenat na motel Rodić, na vinariju Milisavljević, na mali stapar i spa i wellness centar u Kuli. Osim toga, promociju vršimo i udruženja žena i udruženja građana koji svojim rukama prave mnoge lepe stvari i pozivam posetioce da dođu u opštinu Kula i stvarno će imati šta da vide. Sajam turizma je otvoren do 2. oktobra. Radno vreme sajma je od 8 do 20 sati.